Odeljenju dečijeg dispanzera Vranjskog zdravstvenog centra se ovih dana javljaju deca koja imaju probleme sa crevnim infekcijama. I službe za pedijatriju kažu da su bebe najosjetljivija grupa. Zapažen je i povećan broj onih koji se žale na kijavicu i alergijski kašalj, a u narednom periodu mogu da se jave i pacijenti sa opstruktivnim bronhitisom zbog sezone polena i ambrozije. Vranje će i ove godine biti domaćin vrhunskim umetnicima koji će imati priliku da od 3. do 8. avgusta prikažu svoje umeće na Piano Summer Festivalu, koji će okupiti najpoznatije virtuoze u svetu klasične muzike i ugledne goste. Grad će i ove godine biti domaćin. U Vladičinom Hanu će nakon overloada 27. avgusta prvi put biti održana trubačka manifestacija u organizaciji poznatog srpskog muzičara Bobana Markovića. Festival neće biti takmičarskog karaktera, ali će se na njemu predstaviti novi, mladi i afirmisani orkestri, a lokalna samouprava će pružiti logističku pomoć. U maloj sali Galerije Narodnog muzeja Vranje otvorena je izložba slika pod nazivom Novi svetski poredak diplomirane slikarke Ane Cvejić. Autorka je rođena u Beogradu, učestvovala je na 6 kolonija i na više od 100 grupnih izložbi u zemlji i inostranstvu od 2009. do 2015. godine. Debitant u prvoj rukometnoj ligi Istok, gradski rukometni klub Mladost, počeo je sa pripremama za sezonu u prvoj ligi. Oslanjajući se na igrače iz sopstvenog pogona, cilj im je opstanak u ligi. Danas nas očekuje toplo vreme sa sunčanim intervalima, maksimalna temperatura do 32 stepena.